لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 Osman radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko klanja jaciju u džematu, kao da je klanjao pola noći, a ko klanja još i sabah u džematu, kao da je klanjao cijelu noć. Hadis bilježi imam Muslim. As-salatu was-salamu alayka ya